Novi Sad je još jednom centar svetskog sportskog dešavanja, ovog puta svetskog prvenstva u fitnessu za pionire i kadete, na kojem učestvuju mladi takmičari iz 11 zemalja. Ovaj sport je jedinstven u porodici svih sportova i važan jer utiče na pravilan i simetričan razvoj fizičkih sposobnosti kroz negovanje razvoja koordinacije, gibkosti, snage i izdržljivosti kao osnovnih motoričkih sposobnosti svakog deteta. U prvoj takmičarskoj sesiji juče popodne učestvovalo je 165 takmičara svrstanih po uzrasnim kategorijama u 8 ženskih i 5 muških grupa. Organizatori iz Bodybuilding Fitness i Aerobik Saveza Novog Sada su naveli da fitness doprinosi razvoju svih psiholoških aspekata ličnosti deteta, a u šta su se mnogo puta uverili posmatrajući dečiju sigurnost na sceni, samouverenost u koreografijama i temperament pri izvođenju.